U Kuršumliji je održan sastanak predsednika 5 opština koje su članice turističkog klastera Radanskog područja. Na sastanku je doneta odluka da se uputi zahtev javnom preduzeću Putevi Srbije za sređivanjem i asfaltiranjem 30 km puta kojim bi se povezale opštine Bojnik, Lebane, Medveđa, Kuršumlije i Prokuplje. Asfaltnu podlogu dobio bi put od Spomen doma na Radanu u Bojničkoj opštini preko Dobrih voda do Begovića groba i dalje ka Prolom banju u dužini od 25 km, uporedo bi bila urađeni deonica od Begovića groba do Gajtanskih vrata u dužini od 4,7 km. Ovo bi stvorilo uslove za razvoj zdravstvenog, lovnog, rekreativnog i seminarskog turizma i značajno doprinelo punjenju budžeta ovih susednih opština koje su tako blizu, opet daleko zbog loše putne infrastrukture. Na sastanku je zaključeno da je Radan prirodno bogatstvo od izuzetnog značaja i da se računa na podršku Vlade Srbije i Puteva Srbije da se što pre krene sa realizacijom ovog dugogodišnjeg plana. Na zajedničkom sastanku predsednici opštine Bojnik Nebojša Nenadović, Lebane Zoran Ilić, Medveđa Nebojša Arsić, Prokuplje Aleksandra Simonović i Kuršumlija Rodoljub Vidić doneli su jednoglasnu odluku da podrža ovaj zahtev koji je u interesu ovog dela Srbije.